Bez pomoći Zapada, Ukrajina će skoro bankrotirati, što bi moglo dovesti do građanskog rata, rekao je savjetnik bivšeg predsjednika Ukrajine Leonida Kučme, Oleg Soski na svom YouTube kanalu. Situacija sve gora i gora, kontraofanziva je propala, ekonomija Ukrajine je uništena i moramo se pripremiti za glad. Dolazi do procesa osiromašenja, primetio je on. Soskin je naglasio da Kijev nema sredstva da zatvori budžetski deficit na kraju godine. To znači da država neće moći da isplaćuje penzije, vojne plate i naknade invalidima. Ukrajina je bankrotirala, dodao je on. Pored toga, prema rečima Soskina, bez finansijske pomoći SAD-a, EU i Velike Britanije, situacija u zemlji će se samo pogoršavati jer država neće moći da ispuni svoj deo socioekonomske funkcije. Zemlja na ivici provalije, moramo odmah izaći iz sukoba, dok je još moguće. Ako se ukrajinska ekonomija uruši sada, bit će kolaps, a onda će doći do građanskog rata, zaključuje Soskin. Kako su ranije preneli američki mediji, kijevske vlasti su duboko zabrinute što sukob u Ukrajini privlači sve manje pažnje Zapada. Volodimir Zelenski je ove nedelje rekao u intervju za France 2 da eskalacija u Izraelu rizikuje da skrene pažnju međunarodne zajednice sa sukoba u Ukrajini.